A ovo je Solun, mesto gde su srpski junaci konačno odahnuli, makar na mapi. Solun, poznat i kao Tesaloniki, drugi je najveći grad u Grčkoj, smešten na severu zemlje na obali Egejskog mora. Osnovan je 315. godine pre nove ere od strane kralja Kasandra Makedonskog. Grad je dobio ime po Tesaloniki, supruzi Kasandra i polusestri Aleksandra Velikog. Solun je bio ključna tačka na Via Egnatia, rimskoj cesti koja je povezivala Rim s istokom. Ovaj položaj učinio ga je značajnim trgovačkim, kulturnim i političkim centrom kroz vekove. Solun je bio jedan od najvažnijih gradova Vizantijskog carstva. Njegova crkva Svetog Dimitrija, zaštitnika grada, datira iz ovog perioda. Tokom osmanske vlasti, grad je bio dom raznih zajednica, i Grka, Jevreja, Turaka i drugih naroda. Do početka 20. veka Solun je imao jednu od najvećih sefardskih jevrejskih zajednica na svetu. Njihov uticaj bio je ključan za razvoj trgovine i kulture grada. Solun je bio centar nacionalnih pokreta tokom Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata. 1917. godine požar je uništio veliki deo grada, promenivši njegov urbanistički plan. Tokom Drugog svjetskog rata Jevreji Soluna masovno su deportovani u koncentracione logore. Tokom Prvog svjetskog rata Solun je bio ključna baza savezničkih snaga na Solunskom frontu. Srpska vojska je ovde doživela oporavak i krenula u proboj fronta. Zejtinlik je spomen kompleks i vojničko groblje smešteno u Solunu na severu Grčke. Ovo groblje je mesto gde su sahranjeni srpski vojnici poginuli tokom Prvog svjetskog rata, prvenstveno na Solunskom frontu. Naziv Zejtinlik potiče od turske reči zejtin, što znači maslina. Pre nego što je groblje osnovano, na ovom području se nalazila maslinada i to je uticalo na ime lokacije. Na groblju je sahranjeno više od 7000 srpskih vojnika koji su preminuli tokom Prvog svjetskog rata, bilo u borbama na frontu ili u bolnicama u Solunu. Zejtinlik je deo šireg vojničkog groblja na kojem su, osim Srba, sahranjeni i vojnici savezničkih snaga iz Francuske, Italije, Velike Britanije i Rusije. Groblje je poznato po čuvarima tradicije, posebno po predanom dugogodišnjem čuvaru Đorđu Mihajloviću, koji je sačuvao uspomenu na pale heroje i brinuo o groblju. Njegova porodica generacijama prenosi ovu dužnost. U centru groblja nalazi se kapela sa kriptom u kojoj su pohranjene kosti poginulih vojnika. Kripta je ukrašena mozaicima i simbolima koji evociraju srpsku istoriju i kulturu. Nadgrobni spomenici su jednostavni, sa natpisima koji identifikuju vojnike ili sa oznakom neznani junak za one čiji identitet nije poznat. Poseta Zejtinliku ostavlja dubok utisak na svakog posetioca. To je mesto koje poziva na razmišljanje o prošlim stradanjima i herojstvima, ali i na vrednovanje mira i slobode koje danas uživamo.